Bošnjački kulturni centar Džemat Ansi organizuje 8. tradicionalni turnir u fudbalu 7x7 Džemat Ansi Cup. Nedjelja 5. juna 2022. godine u Rumili, Francuska. Broj ekipa na turniru je ograničen. Minimalan broj igrača u ekipi je 8, a maksimalno 12 igrača. Prijave ekipa do petka 3. juna do 12 sati. Žrije po grupama petak 3. juna u 18 sati. Početak turnira u 9 sati. Turnir će biti popraćen raznovrsnom bosanskom kuhinjom uz nezaobilaznu janjetinu sa ražnja i bezalkoholnim pićem po povoljnim cijenama. Obezbijeđene su igraonice za djecu i još mnogo toga. Planirane su igre za odrasle. Pozivamo vas na jedno lijepo druženje. Nedjelja 5. juna 2022. godine. Dobro nam došli.